Ono što je danas svakako dobra vijest jeste da je festival prepoznat od strane Creative Europe Media kao značajan evropski festival po dva osnova, što je također varedan uspjeh, rekao bih, po osnovu industriji razvoja, to je jedna niša koju smo mi nazvali Beldox Market, i 8. aprila smo dobili i potvrdu da je Beldox našao na listi od 31 festivala između 109 koji su ove godine u turnusu, u polugodišnjem turnusu konkurisali za podršku medija programa.